Skandalozan tekst osvano je na zvaničnom glasilu vrh bosanske nadbiskupije katoličkom tjedniku. Oni što misle kako je Ukrajincima trenutno najgore u Evropi pa ih šire, u strašnoj su zabludi, kogod odluči formirati vladu federacije sa UZP-om po Šmitovim pravilima, treba znati da će to biti posljednja vlada federacije ikad formirana, a ova generacija posljednja generacija našeg naroda koja će imati državu. Alarmira najpoznatiji grobar u Bošnjaka, Emer Suljagić, direktno iz Potočara, navodi se u ovom skandaloznom tekstu objavljenom u katoličkom tjedniku. Suljagić je u reakciji koju je objavio na Twitteru nakon ovog izrugiva na objavljenom u zvančnom glasilu vrh Bosanske nadbiskupije uputio direktno nekoliko oštrih poruka uz pojašnjenja. Šta god mislili o meni, zlura dolikovanje na mezarijem u potočarima, odnosno podrazumijevajući življavanje nad mrtvima, ne znam kako da vam kažem. Vi ste izabrali da između nas povučete i tu crtu. Nemojte misliti da to neće imati posljedice. Ako je ideja bila da me povrijedite, niste uspjeli. Ako je ideja bila da omalovažavate ono što radim, niste uspjeli. Ako je ideja bila da me ušutkate, niste uspjeli, naveo je Suljagić.